Dobrodošli u Share BBS. Informacioni sistem COVID-19 namenjen obradi ličnih podataka građana u vezi sa pandemijom te bolesti bio je 8 dana izložen neovlašćenom pristupu na web stranici do koje se moglo doći Google pretragom. Fondacija koja je i otkrila ovaj propust te upozorila na ozbiljnost situacije. E sad, šta je informacioni sistem COVID-19? Dakle, to je softver koji je vlada uspostavila, gde je, da kažemo, batut, glavni rukovalac, RFZ obrađivač, i tu se skupljaju apsolutno svi podaci koji su neophodni u borbi protiv pandemije COVID-19. Dakle, podaci o tome ko je sve u Srbiji ko je zaražen, COVID-19, ko je ozdravio, ko je od ove ko je preminuo, ko je testiran, ko je u karantinu, ko je u samoizolaciji, ko je u bolnici, ali i svi oni podaci o licima koje su možda zaražena jer su bili u kontaktu sa nekom osobom koja jeste zaražena. Dakle, lični epidemiološki podaci, podaci kliničkog ispitivanja, rezultati COVID-19 istraživanja. Jako puno osoba u ovom sistemu i svi njihovi podaci od osnovnih kontakt podataka, ličnih podataka, zdravstvenih i epidemioloških podataka se nalaze u ovoj bazi. U tu bazu se svakodnevno unose podaci od strane zdravstvenih ustanova, oni se centralno obrađuju, krizni štab odatle izvlači podatke koje čita svakog dana u 15 časova, a ove podatke mogu da koristi i drugi državni organi poput policije, vojske, kancelarije za IKT i tako dalje. Ove podatke bi inače smele da posjeduju samo nadležne institucije zadužene za borbu protiv pandemije. Ja bih samo napomenula, dakle, da nije nijedan sajt hakovan. Dakle, niko, nije bilo nikakvih napada, pa da se tako provalila, kako se to narodski kaže, šifra za pristup. Pretragom ključnih reči na Googleu slučajno smo došli do stranice na kojoj su se nalazili pristupni podaci za informacioni sistem COVID-19. Da, mi smo sasvim slučajno, radeći istraživanje kako izgleda ceo taj informacioni sistem COVID-19, gde se prikupljaju podaci o građanima koji su procesuirani kroz zdravstveni sistem Republike Srbije, došli do te stranice jedne zdravstvene ustanove gde su kredencijali za pristup bili objavljeni, odnosno korisničko ime i šifra za pristup tom centralnom informacionom sistemu. Dakle, stranica je bila indeksirana na Googleu i svako ko ima osnovna znanja Google pretraživanja je unosom ovih ključnih reči mogao doista da dođe. Podaci su bili postavljeni 9. aprila, saopštila je ova organizacija. Manje od sat vremena nakon naše prijave obavešteni smo da su preduzeti koraci kao odgovor na incident, te da stranica sa korisničkim imenom i lozinkom više nije javno dostupna. Ne samo što je neko mogao da vidi ove podatke, neko je mogao da unese pogrešne podatke, dakle da se unesu pogrešni podaci u tu bazu na osnovu koje se donose brojne odluke na dnevnom nivou, a u slučaju da je i bilo nekog krivičnog dela, odnosno neovlašćenog pristupa, tu treba da se uključuje odeljenje MUP-a za visokotehnološki kriminal i nadležno tužilaštvo. Međutim, ono što jeste jako bitno je dalje istražiti slučaj, utvrditi odgovornost kako je došlo do toga. Naravno, vanredno stanje i ta tenzija, odnosno ovaj informacioni sistem koji se razvija u jako kratkom periodu i pod velikim pritiskom, ostavlja prostor za neke propuste. Međutim, svakako ti propusti treba promptno da se adresiraju iz razloga što se tu nalaze najosetljiviji podaci u ovom trenutku. Share fondacija odlučila je da u javnost ne iznosi koja zdravstvena ustanova je u pitanju, jer, kako kažu, krivca ne treba tražiti na najnižem nivou. Pre svega smatramo da je ovo problem od sistemskog značaja, ovo je nacionalni problem, dakle, ovaj sistem je ustanovljen od Vlade Republike Srbije, on je centralni za celu državu i ovaj problem je pre svega nastao kao posledica dugogodišnje nepažnje prema podacima. Tako da ni ovo izolovan slučaj nije da se nešto ovako dešava prvi put, što znači da mi generalno kao društvo i kao sistem treba da malo ozbiljnije pristupimo kako upravljamo podacima naših građana.
Naš gost, analitičar, danas je Slobodan Georgijev, on je novinar. I verujem da se sećaš negde kada je počela ova pandemija, tada se pričalo da li bi trebalo da znamo ko su ljudi koji su u izolaciji, da li bi trebalo da znamo gde su locirani oboleli. Jel te iznenađuje da je to kod nas bilo dostupno javnosti i to duže od 7 dana? Toliko se priča o digitalnoj Srbiji proteklih godina. Pre neki dan smo čuli da ćemo sad da imamo i digitalno zdravstvo. Međutim, vidimo da na ovom bazičnom prvom koraku smo napravili jedan veliki propust i zaista je pravo pitanje da se vidi koliko je zapravo tih podataka iscurelo, ko je sve došao do njih. To je jedna stvar. Druga stvar je, ja bih rekao, da sada vlada može da vidi koliko je važan civilni sektor. Jer bez civilnog sektora mi ovo ne bismo ni saznali. Dakle, ko zna koliko bi to trajalo i tako dalje, ljudi se time bave na vrlo profesionalni i odgovoran način i Šer fondacije, oni su zapravo pomogli državi u ovoj važnoj stvari. Tanja, izvolite. Pitanje za ministra, juče smo imali informaciju da je informacioni sistem COVID-19 jedno vreme na internetu bio nezaštićen. Da li imate informacije da je bilo ko nezakonito pokušao da pristupi tim podacima? Što se tiče informacionog sistema, da, jeste. Na jednoj opštini je primećeno da je neko ušao u sistem, brzo je reagovano i određene su sve mere koje su neophodne, tako da nije naneta nikakva šteta. Znači, to smo dobro proverili, nema nikakve štete, mislim da je bitno da su uzeti neki podaci, da je nešto zloupotrebljeno, znači, bukvalno na jednoj manjoj opštini u celoj Srbiji, ali je primećeno na vreme, odreagovano i tu nema nikakvih problema.